Budite sa nama sutra ujutro od 6.30 i saznajte. U susret nacionalnom danu bez duvanskog dima koji se obeležava 31. januara, podsjetit ćemo vas na štetne efekte upotrebe duvana, kao i posljedice izlaganja duvanskom dimu. Kako funkcionišu analize krvi u laboratorijama Novosadskog doma zdravlja u vreme pandemije? O predstojećim besplatnim pešačkim turama koje organizuje turistička organizacija povodom Dana grada. Dobro jutro, Vojvodino. 6.30, prvi program RTV-a.